Primjena zakona o javnom informisanju i medijima dovešće do negativnih posledica po javni interes u oblasti informisanja, tvrdi predsednica ProUNS-a Jelena Vučićević, koja je pročitala pismo predsednice Ustavnog suda Vesni Ilić-Prelić. Još jedno vas molimo da hitno uzmete u razmatranje inicijativu za ocenu ustavnosti zakona o javnom informisanju i medijima, koju smo podneli još 25. septembra 2014. godine, ili da hitno uvedete privremenu meru za ocenu ustavnosti i zakonitosti zakona o javnom informisanju, čiji smo predlog podneli takođe 5. novembra 2014. Primena zakona o javnom informisanju i medijima u obliku u kome je usvojen dovešće do negativnih posledica po javni interes u oblasti informisanja. Pored masovnog gašenja medija, građani koji žive na obodima Srbije biće uskraćeni za informisanje na srpskom jeziku, dok će iz budžeta biti finansirani mediji koji izveštavaju na albanskom i jezicima drugih nacionalnih manjina. Ustavni sud je jedina instanca koja može da spreči propast javnog informisanja i da zaštiti prava građana garantovana Ustavom Republike Srbije. Predsednica sindikata novinara Srbije Dragana Čabarkapa smatra da je sporan član 32 stav 4 Zakona o javnom informisanju jer je u suprotnosti sa Ustavom koji kaže da svako u Srbiji može da bude osnivač medija. U spornom pomenutom članu medijskog zakona to pravo se uzima državi posredno i neposredno i lokalnoj samoupravi. Ja ću vas podsjetiti da je ANEM 2012. godine predao zahtev Ustavnom sudu da se oduzme pravo nacionalnim manjinama da osnivaju medije i da je upravo Ustavni sud odbacio to i pozvao se na Ustav Srbije. Dakle, sasvim je jasno da Ustavni sud mora da donese odredbu onako kako smo mi to tražili, samo je pitanje kada će ta odluka stići. Da li će stići kasno, kada se mediji u Srbiji budu potpuno pogasili. Mi tvrdimo da je ovo bukvalno medijski genocid. Mi smo i tokom javne rasprave o setu medijskih zakona ukazivali da i u zemljama u regionu i u zemljama Evropske unije postoje i lokalni mediji i regionalni mediji i da to pravo ne može Brisel da zahteva samo od Srbije. Brisel to nije ni tražio, Brisel je tražio transparentnost vlasništva i transparentnost finansiranja, a mi smo dobili zakon koji dozvoljava prikriveno vlasništvo u medija. Učesnici protesta nosili su transparente "Odbranimo novinarstvo, zaštitimo medije" i "Ko su vlasnici medija u Srbiji". Danas je apsolutno jasno da su ovi zakoni doneti ne da bi mediji bili slobodni, nego upravo suprotno, da bi se država proterala iz medija, da bi se taj prostor otvorio za vlasnike iz offshore zone, znači prikrivene vlasnike, a medijska udruženja bliska ovoj vlastima delila novac svih građana kroz projektno finansiranje za finansiranje tih medija. Kako će to izgledati, videli smo sada na ovom pilot probnom istraživanju kada su sredstva Ministarstva finansiranja podeljena pre svega stavili u svoje i džepove svojih političkih partnera. Protest u Sindikata novinara Srbije i Profesionalnog udruženja novinara Srbije ispred zgrade Ustavnog suda prisustvovali su šef odborničke grupe Demokratske stranke u Skupštini Srbije Borislav Stefanović, gradski odbornik DS-a Zoran Alimpić, predsednica Demokratske stranke Srbije Sanda Rašković-Ivić, urednik Nove političke misli Đorđe Vukadinović, kao i predstavnici sindikalnih organizacija više javnih preduzeća.